Predsedavajući Lokalnog socijalno-ekonomskog savjeta i predsjednik Saveza samostalnih sindikata Kragujevca Jugoslav Ristić smatra da ljude koji se bave vitalno značajnim poslovima na održavanju higijene i zelenila ne bi trebalo angažovati na taj način. Zatraženo je da gradska uprava nadležna za komunalna preduzeća uradi analizu radnih mesta i svrsishodnost agencijskog zapošljavanja i da o tome izvesti socijalno-ekonomski savjet grada Kragujevca na sledećoj sednici. Do toga je dovelo i ograničenje koje zakon nameće u smislu maksimalnog broja zaposlenih i onda u pojedinim situacijama preduzeća jedino na takav način mogu da prevaziđu potrebe za angažovanjem preko neophodnih radnika. Obzirom da je taj broj u Šumadiji nešto veći nego u vodovodu, mi ćemo raditi analizu svih radnih mesta u komunalnom sektoru i videti da li postoji opravdanost i svrsishodnost angažovanja tolikog broja radnika i uraditi jednu reviziju čitavog tog postupka. U komunalnom sektoru preko Agencije za iznajmljivanje radnika zaposleno je oko 190 osoba, a najviše u javnom komunalnom preduzeću Šumadija Kragujevac. Svakako one radnike koji su duži vremenski period angažovani preko agencije ćemo se potruditi da u narednom periodu prevedemo onaj radni odnos koji njima garantuje prava jednaka kao i ostali zaposleni u tim preduzećima. Pre svega mislim na radnike koji vrše neke osnovne funkcije u tim preduzećima, odnosno na nekim poslovima koji su od suštinskog značaja za ta preduzeća, kao što su vozači kamiona, radnici na održavanju higijene i sl. U okviru svoje nadležnosti članovi socijalno-ekonomskog savjeta posebnu pažnju posvetili su obustavi rada u Fiat Plastiku, koja sa prekidima traje od februara bez pomaka.